Dakle, nalazimo se u operativno-komunikacionom centru Prve policije, a šef smjene reći će nam kako je protekao vikend i kako je proteklo ovo jutro. Srećko Bukilić, naš sagovornik, dobro jutro. Dobro jutro vama, vašim kolegama u studiju, vašim gledocima. Službenici Uprave policije u protekla 24 časa registrovali su 3 krivična djela i jedno narušavanje javnog reda i mira, po kom osnovu je 6 lica lišeno slobode. Kada je u pitanju bezbjednost saobraćaja, na putovima u Crnoj Gori dogodilo se 10 saobraćajnih nezgoda u kojima je 5 lica zadobilo lakše povrede. Privremeno je oduzeto 39 vozačkih dozvola, a zbog upravljanja pod dejstvom alkohola 20 lica lišeno slobode. Podnešena je 71 prekršajna prijava i izdato je 448 naloga za naplatu novčanih kazni. U izvještajnom periodu na graničnim prelazima u Crnoj Gori evidentiran je prelazak 33.567 lica, 10.765 motornih vozila, ušlo su 2 plovila, 4 voza i sletjela su 22 vazduhoplova. Prema vašoj ocjeni, budući da ste vrijedni od ranog jutra, je li može li se kazati da je ovaj ponedjeljak započeo mirno ili nije tako? Veoma mirno. A jeste li vi stigli možda da prelistate štampu ovog jutra, budući da ste vrijedni kao i naša ekipa, kao i naša jutarnja redakcija? Nismo još, imamo li smo nekih naših obaveza, ali brzo ćemo. Eto, mi smo vam donijeli i današnje vijesti, a da pomenemo da uz današnje vijesti dobijate i poklon abecedu i zajedno možete učiti abecedu, ali i ponoviti padeže, što će biti posebno interesantno onima koji imaju djecu. Da li će vam ovo značiti možda? Mlađima da. Hvala vam lijepo, eto, što ste izdvojili vrijeme za našu televiziju i hvala na ovom izvještaju. Hvala vam. Eto, dragi gledalci, čuli ste kako je protekla noć, miran ponedjeljak u glavnom gradu, a za kraj još jednom da vas napomenemo, uz današnji vijesti dobijete na poklon abecedu i posjetite se i negdje napomenite se koji su sve to padeži, koliko ih postoji i neka učenje sa vašim najmlađima bude što zabavnije.